Evropska unija će kroz ovaj poziv sa 400.000 evra podržati projekte koji treba da doprinesu smanjenju nejednakosti i diskriminacije, unapređenju međuetničkog razumevanja, kao i pružanju jednakih mogućnosti za svakog pojedinca u ovim zajednicama. Pravo učešća na konkursu, koji je otvoren do 5. decembra ove godine, imaju 32 programske lokalne samouprave i njihove institucije, koje su po zakonu o lokalnoj samoupravi i nacionalno mešovite, kao i organizacije civilnog društva, registrovane u jednoj od ovih opština i gradova. One mogu da konkurišu sa projektima koji doprinose unapređenju društveno-ekonomskog položaja ranjivih grupa kroz njihovo ekonomsko osnaživanje i poboljšanje pristupa socijalnoj i zdravstvenoj zaštiti, obrazovanju i drugim osnovnim pravima. Takođe, projekti mogu da budu fokusirani na unapređenje međuetničkih odnosa i dijaloga kroz ostvarivanje bolje saradnje među različitim etničkim zajednicama, te na podsticanje saradnje među multietničkim lokalnim samoupravama, a kroz umrežavanje i razmenu iskustava i primjera dobre prakse. Organizacije civilnog društva i lokalne samouprave mogu da konkurišu i sa projektima koji treba da doprinesu usklađivanju lokalnih politika za nacionalne manjine sa nacionalnim okvirom. Evropska unija kroz ove projekte daje podršku stvaranju društva koje je posvećeno dobrobiti svih svojih članova i članica. Društvo u kome su ljudi zaštićeni od diskriminacije, veruju svojim sugrađanima i institucijama i zajedno rade na bolje budućnosti za sebe, svoje porodice i svoju zajednicu, rekao je Graham Tindall, menadžer programa EUPRO. Iznos sredstava koji mogu da budu odobreni za pojedinačni projekat kretaće se u rasponu od 10.000 do 15.000 evra, dok partnerski projekti mogu da dobiju do 30.000 evra. Kako bi približio uslove javnog poziva zainteresovanim organizacijama i lokalnim samoupravama, EUPRO će organizovati informativne sesije i to 30. oktobra u Kučevu, 31. oktobra u Boru, 2. novembra u Valjevu, 6. novembra u Sjenici, 7. u Nišu i 8. novembra u Vranju.